a manji broj u nekim od proizvodnih djelatnosti. Prirodni, geografski, privredni i ljudski potencijali dobra su osnova i garancija za bolji život stanovništva i sveukupni razvoj opštine Gradiška i Republike Srpske. Sveukupno gledajući, opština Gradiška predstavlja veoma interesantno područje za sve oblike privrednih aktivnosti i investicionih ulaganja. Dakle, gospodin Nikola Dragun. A za izvanredne rezultate koje su ova 4 načelnika u okviru mandata učinili, stvarajući ambijent za biznis i gradeći infrastrukturu u svojim opštinama, ubrzavajući procedure za dobijanje dozvola za rad i sl. Oni su svaki pojedinačno zaslužni da se u njihovim gradovima razvija i raste političko i privredno povjerenje i optimizam za bolji život građana s razlogom. Molim gospodu Mustić, Stakić, Zovko i Kraguj